Sve tri su mlade i lijepe. Iako za lijepa vremena ponekad izađu na rivu, više vole Marjan. Ali ono što ih posebno razlikuje od djevojaka svoje generacije, jest ljubav prema penjanju. One su najbolje športske penjačice u Hrvatskoj. Sudjeluju u natjecanjima tko će težu i strmiju stijenu ispenjati, pri čemu stila, primijetit ćete, imaju. Ivana Franceschi je prvakinju Hrvatske u športskom penjanju postala na prvenstvu Hrvatske u Zagrebu. Irena Palošek je bila druga, a Ana Grabovac treća. Izazov je, sve u svemu to je izazov. I priroda, i odlasci na planine, na brda, i tako, dobra ekipa, to sve zajedno. Da je mladost više zainteresirana, bilo bi nas i više, bila bi možda jača konkurencija, ovako, nema nas puno, pa možda to razlog mogu brzog uspjeha. Kao i ostali športaši ističu problem financiranja. Njihova oprema je skupa i brzo se troši, a jedva imaju novaca za odlazak na takmičenja. Teško naš sponzora koji su zainteresirani za ovaj sport je još nepoznat u medijima. Iako se na prvi pogled doimaju nježno i krhko, na prste bi mogli izbrojati Splićane koji bi ih mogli kroz stijenu slijediti. Nije tako opasno što izgleda.